Okružni javni tužilac, inspektor i krim tehničari MUP-a Republike Srpske saslušani su danas u Okružnom sudu u nastavku suđenja banjalučkom bokseru Marku Čoliću. Oni su saslušani na zahtjev odbrane. Ispričali su da metalna palica kojom je pretučen novinar BN televizije Vladimir Kovačević nije pronađena u vrijeme uviđaja kritične noći već sutradan. Advokat Marka Čolića insistirao je da mu svjedoci pojasni zašto palica nije pronađena u vrijeme uviđaja, aludirajući da u svemu ima nečeg sumnjivog. Dežurni tužilac Dragana Lipovčić rukovodila je uviđajem. Pojasnila je da je u vrijeme uviđaja pronađen odlomljeni dio palice kao i tragovi krvi, ali i da je vidljivost bila loša. Meni tu ništa nije sumnjivo. Ne bi bilo ni vama da ste bili na uviđaju. Strana do ulaza u zgradu je pregledana koliko je bilo moguće, jer je bila noć i kiša je padala. Osvjetljavali smo i telefonima. Pregledali smo ispod vozila na parkingu ispred zgrade, ali bila je prigušena svjetlost i jako loše se vidjelo. Krim tehničar Radojica Dabić je ispričao da je palica pronađena 60 cm od ivičnjaka na dijelu parkinga koji gleda direktno prema ulazu u zgradu. Dežurni inspektor Željko Rodić i krim tehničar Vladan Todorović su potvrdili da je tokom noćnog uviđaja pregledan i početni dio parkinga i da su pronađeni određeni tragovi. Pozvan sam da izvršim uviđaj. Obišli smo lice mjesta, krenuo sam da obilježavam tragove i fotografišem. Bio sam jedini kriminalistički inspektor tu veče. Pronašli smo 6-7 tragova, krv, peškir, kišobran i metalni dio. Bila je kiša i izuzetno loša vidljivost, ispričao je krim tehničar Vladan Todorović. Na sljedećem glavnom pretresu svjedočit će još jedan inspektor. Za drugo optuženim u ovom predmetu Nedeljkom Dukićem i dalje se traga.